Novosadsko udruženje turističkih vodiča organizuje povodom svetskog dana turističkih vodiča koji je zapravo 21. februara. Mi ćemo 18. februara, to je sada subota, u 11 sati sve zainteresovane Novosadžane povesti gradom, znači centru Peškoj zoni Novog Sada. Jedna grupa kreće u 11. trga Slobode, a druga koja se tematski bavi tvrđavom Petrovaradinskom u isto vreme, znači u 11 sati ima polazak gore kod sata.